أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: Hvala uzvišenom Allahu, prolazimo kroz mjesec Ramazan i kroz 2 dana ući ćemo u zadnjih 10 dana Ramazana. Jednom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u zadnjih 10 dana Ramazana uzvišeni Allah daje spas od džehennemske vatre. Tako ovih dana trebamo da se posvetimo našem obožavanju uzvišenog Allaha i molitvama više nego ikad i trebamo da učimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, trebamo da tražimo oprost od Gospodara, trebamo da se kajemo, trebamo da ispunimo svoje dužnosti prema uzvišenom Allahu dželešanhu, također prema njegovim stvorenjima. To da bi mi mogli da postignemo Allahovu milost i da nas Allah zaštiti od džehennemske vatre. Koji je bio primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je on provodio zadnjih 10 dana Ramazana? Čak i u običnim danima poslanikov život i način na koji se on molio je vrlo teško objasniti riječima. Koji je bio njegov standard u toku Ramazana, standard njegovog ibadeta? Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da poslanikov ibadet u toku Ramazana jednostavno je bio takav da nije mu bilo primjera nigdje. I ovim možemo reći da ne možemo ni objasniti koliko se poslanik sallallahu alejhi ve sellem trudio. I Hazreti Ajša radijallahu anha jednostavno nije mogla da objasni to riječima. Uzvišeni Allah je naredio vjernicima da slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je on odličan primjer za nas. I da dostignemo te standarde koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio ili donio nam ih. Jedino tada uzvišeni Allah će da usliša naše dove i jedino tada mi ćemo da koračamo onim standardima i putevima koje je Allah naredio vjernicima. I znači ovo je standard koji vjernik treba da postigne. Tako u ovim danima trebamo da što više da se predamo našim molitvama, dovama, namazima. Svi Ahmedi muslimani trebaju da se dobro okrenu prema ovome. U nekim zemljama, posebno Pakistanu i još nekim muslimanskim zemljama,
opozicija protiv Ahmedi muslimana i džamata se povećava i razni pokušaji se kreiraju da se mržnja prema nama poveća, da uzvišeni Allah nas zaštiti od ovakvih planova i da uzvišeni Allah okrene to njihovo neprijateljstvo prema njima. Isto tako što se tiče ove pandemije, trebamo da dovimo dragom Allahu da nas sačuva od nje. Mi smo sretni ne samo da smo mi usmjereni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema namazima, ali također u ovom vremenu njegov najiskreniji sluga i sljedbenik nam je ukazao na to. I također da bi mi se pobrinuli da naše dove budu primljene, također nam je to objašnjeno. Ne samo da klanjamo i dovimo dragom Allahu, mi također trebamo da učimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U drugom smislu te dove kao da budu vraćene između neba i zemlje, nisu prihvaćene. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kogod prestane da donosi salavat na mene je skrenuo s puta koji vodi džennetu. Također nalazimo u drugom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao učite salavat na mene i ovo će da postane način na koji ćete se vi očistiti i biti uspješni. Također nalazimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je rekao kogod donese salavat i selam na mene sa iskrenim srcem, uzvišeni Allah će dati na tu osobu 10 puta veći blagoslov i uzdiće njihov status 10 puta i također će ta osoba da dobije 10 dobrih dijela. Onda ove razni hadisi nam govore koliko je značajno i važno da mi učimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god mi koji govorimo da smo sljedbenici obećanog Mesija alejhi salama i koji govorimo da bez njega osoba ne može da shvati istiniti i cjelokupni važnost statusa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda mi moramo da razvijemo i shvatimo koja je važnost učiti salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne samo da ih učimo da bi uzvišeni Allah primio naše molitve i dove, mi trebamo da učimo salavate da bi postigli čistoću svojih života, da bi postigli blizinu uzvišenog Allaha kroz njih, da mi postignemo promjenu u našem životu i da mi postignemo religijski progres u sebi preko ovih salavata. Mi kad govorimo da smo prihvatili istinskog slugu i istinsku osobu koja je volila najviše poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne samo to da govorimo preko riječi. Radije svako naše djelo treba da reflektira da smo mi prihvatili obećanog Mesiju Mahdija i da zbog kojeg su i meleci Allahovi meleci rekli ovo je čovjek koji najviše voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vezi objave koju je obećani Mesija primio,
tražite blagoslove na Muhameda i potomstvo Muhamedovo, koji je poglavica Adamove djece i koji je pečat poslanstva, koji je pečat poslanika. Da je Allahov blagoslov i milost na njega. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ovo govori da sve što svi blagoslovi, sve je zbog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I naša nagrada zato što ga volimo, subhanallah, hvaljen neka je Allah, kakav veći status kod uzvišenog Allaha može neko imati od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I koja je ta blizina poslanika uzvišenog Allaha dželešanuhu, kad osoba koja voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem postaje tako bliska Allahu dželešanuhu. Onda status od Mirza Gulam Ahmed Kadijani, obećanog Mesije, jeste s time što je on bio toliko pokoran i zato što je on imao toliku ljubav i poslušnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zato što je obećani Mesija alejhi selam bio istinska predana sluga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, imaju toliku ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da Allah dželešanuhu mu je dao da bude umeti poslanik koji se pojavio, ali je on i dalje sluga poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koji će da nastavi misiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je poslan da nastavi širenje islama. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, kaže, sjećam se jedne večeri sam učio toliko salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem da moja duša i srce su se jednostavno utopili u njih. Iste te noći sam sanjao da meleci donose posude vode u moju kuću koja je bila ispunjena svjetlosti i jedan od njih je rekao, ovo su ti blagoslovi koji si ti poslao na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija također kaže, jednom je imao viziju gdje kao vidio je da se sprema da osoba bude postavljena na ovom svijetu koja će da nastavi širenje islama, ali kao još nije bila nominovana. I tada sam vidio također u snu kako ljudi tragaju za osobom koja će da oživi vjeru. Onda je se čovjek pojavio ispred mene i pokazao je na mene i rekao je, ovo je čovjek koji voli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači kvalitet koji je trebao da posjeduje ovaj reformer jeste ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koja je nađena u meni. I mi vjerujemo u Mesiju i Mahdija koji je poslat svijetu da preporodi ili oživi vjeru. On je poslan svijetu da vrati renesansu islama i da dovede cijeli svijet pod zastavu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I obećani Mesija alejhi selam je dobio ovaj status jedino zbog njegove ogromne ljubavi i poslušnosti prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I onda mi koji smo pripadnici ovog džemata i koji tvrdimo da volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem najviše i koji uvijek stavljaju vjeru iznad svega ovo svjetskog, i onda
Zar nije na nama velika odgovornost da ispunimo svoje zakletvu i da pomognemo misiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi time postajemo pomoćnici obećanom Mesiji alejhi salamu da ispuni svoju misiju. Mi trebamo da informišemo svijet da što oni govore da je ta osoba koja donosi kao nečast poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Bože sačuvaj, to je ta osoba koja najviše voljela poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da su njihove tvrdnje netačne. Mi smo ti koji zaista učimo i donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog toga što smo naučili svrhu tih salavata preko obećanog Mesija alejhi salama koji nam je detaljno objasnio u vezi salavata. Mi smo ti koji ne samo da dovimo za sebe u toku Ramazana, mi smo ti koji nestrpljivo i uvijek planiramo kako da proširimo u cijelom svijetu poruku Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i kako da možemo da dovedemo ljude da budu sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako da im pomognemo da popravi svoj život na ovom i budućem svijetu. Kako mi možemo da njima predstavimo lijepim to da budu sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da budu sluge islama, da jedino kroz islam mir u svijetu se može postići, da je ovo jedina vjera koja daje osobi da može da uspostavi konekciju i živu vezu sa uzvišenim Allahom, i da i dan danas uzvišeni Allah prima dovu sljedbenika poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je velika obaveza svakog Ahmedi muslimana, jer mi moramo informisati cijeli svijet u vezi ovoga. Moramo da se analiziramo koliko mi ispunjavamo ovu našu dužnost i da nastavimo da dobivamo blagoslove od uzvišenog Allaha kroz to. Ako mi zaista želimo da nastavimo da budemo blagoslovljeni, onda moramo nastaviti da donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao osobe i kao zajednica u cjelokupnosti. Ako mi budemo ovo radili, onda ćemo biti svjedoci kako uzvišeni Allah iz svoje milosti uništava svakog neprijatelja našeg. I uzvišeni Allah će da se pobrine za naše neprijatelje. Mi ćemo biti svjedoci kako mi i naša potomstva će da nastave da povećavaju svoju duhovnost, svoju vjeru. Mi ćemo biti svjedoci kako uzvišeni Allah prima naše sopstvene dove i dove kao džemata i zajednice. Ovo nikada ne može da bude neispravno, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao: osobe koje dove uzvišenom Allahu, osobe koje donose salam i salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah će se pobrinuti za sve potrebe takvih osoba. To jeste da
taj salavat mora da bude donesen sa iskrenim i pobožnim srcem i da u vašim srcima mora ostati takav događaj, takav osjećaj da svim svojim srcem želite da status poslanika sallallahu alejhi ve sellem bude najveći. Ovo se jedino može desiti kada osoba zna značenje i mudrost ovih salavata. Kratko ću da spomenem da kako dova može biti sa potpunim srcem. Jedino ako mi razumijemo i shvatamo tu detaljno dovu. Ništa nam neće da donese to što ćemo mi ponoviti neke riječi ili neke dove, ako mi njih ne razumimo. Niti će to ostaviti nikakav uticaj na naša srca. Ako dova nema uticaj na vaše srce, onda od te dove nikako nećemo postići nikakve emocije. Onda da te dove utiču na naša srca, moramo da znamo šta prvo govorimo, zašta se molimo. Milioni i milioni ljudi uče salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda koje su koristi za njih zato što donose salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Jednom Hazreti Muslim Maud je ovo objasnio, ja ću sad predstaviti njegovo pisanje. On kaže na salavatima Allahume sali dolazi prvo, pa onda Allahume barik. Mudrost u ovome jeste da salat znači da molimo se, onda Allahume sali znači Allahu moj, moli se za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo imamo dvije različite molitve. Oni koji nemaju ništa i traže od drugih, onda drugi su ti koji imaju sav autoritet i oni ti koji daju drugima. I onda kad kažemo Allahu da se moli, to znači da Allah naređuje svim svojim stvorenjima i stvaranju, kiši, planinama, vjetru, da pomognu njegovog slugu. Znači Allahume sali znači o Allahu moj, podari svom poslaniku sve dobro koje se nalazi na ovom svijetu i na ahiretu, uzdigni njegovu čast i poštovanje. I onda kad Allah dželešanuhu naredi nešto, nema ništa veće od toga. Znači ništa bolje od Allahove volje i određenja nema. Znači šta god uzvišeni Allah želio da on to da poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Allahume barek znači blagoslov, potporu, sve što si ti dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, znači podari da sve blagoslove ovog svijeta podari na njega. Znači prvo Allah dželešanu će da ono što on želi, ali mi to ne možemo ni da shvatimo te sve njegove milosti i blagoslove, a onda se molimo da Allah i to sve što mi ne možemo ni da shvatimo, ali da Allah to opet poveća još više. Onda kad mi donosimo ove molitve na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nastavimo da ih non stop učimo, onda mi ćemo da budemo dio tih dovi koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio svom umetu
kada mi zaista se sa punim srcem iskrenim molimo da poslanikova sallallahu alejhi ve sellem vjera napreduje, onda ćemo mi da budemo oni koji će biti primaoci svih blagoslova tih salavata, jer mi smo dio njegovog umeta. Mi ćemo biti ti koji će da ubiru to voće tih dova. Kako god, da bi ovo postigli, opet ponavljam da naše srce mora da bude iskreno i predano i naš nijet mora da bude dobar. I što više osobe te trebaju da praktikuju učenje i sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se brinu o Allahovim stvorenjima, mi moramo da opravdamo da smo mi ti sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne možemo da učimo salavate, a da ne izvršavamo djela. Mi ne možemo da tvrdimo da volimo uzvišenog, da volimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da vamo radimo nepravdu ili zlo nekim ljudima. Ili, na primjer, kao što blokiraju puteve, pa ni pacijenti, nikome je hitno, ne mogu da dođu do bolnice, ali ti ljudi tvrde da to rade zbog ljubavi i poslušnosti prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je sve protiv jasnih naređenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni ne izvršavaju naređenja njegova. Uzvišeni Allah nikada nije dao dozvolu da se takve stvari rade, niti je njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, niti njihovo učenje na poslanika i donošenje salavata i salama na poslanika sallallahu alejhi ve sellem neće imati nikakve koristi kad rade takve okrutne stvari. Niti će to da digne čast poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada se ovako ponašaju, to donosi sramotu na islam i na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Trebaju da zapamte da uzvišeni Allah strašno kažnjava osobe koje donose nepravdu drugima. Tako na današnjici jedino Ahmedi muslimani mogu da tačno objasne salavate i njihove blagoslove. Onda u toku ovog Ramazana, gdje mi moramo da se potrudimo da što više donosimo salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali mi također moramo da korektujemo sva naša djela da bi imali koristi od tih naših salavata i da naše dove budu primljene. To je znači poseban uvjet za ovo. Kada osoba uznapreduje u ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda ta osoba u zamjenu dobiva istinitu blizinu i bliskost sa Allahom dželešanuhu. Uzvišeni Allah im daje sve što je potrebno takvim osobama. Onda možemo da naučimo istinitu važnost salavata, jer uzvišeni Allah u časnom Kur'anu kaže da je naređenje da donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah kaže u časnom Kur'anu: Allah i njegovi meleki šalju milost na vjerovjesnika, ovi koji vjerujete i vi prizivajte blagoslove, to je salavate na njega, i mnogo ga pozdravljajte selamom. I znači, ovo je vrlo važno jer uzvišeni Allah i njegovi meleci
također rade isto. I time uzvišeni Allah non stop uzdiže status poslanika sallallahu alejhi ve sellem i širi u cijelom svijetu tu veličinu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tog njegovog stepena. Uzvišeni Allah je dao ovom džematu da prate islam na istinski način i da uče salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kroz ovo osoba počinje da bude primaoc svih blagoslova uzvišenog Allaha i osoba bude u dovama Allahovih meleka, jer ako Allahovi meleci uče salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda ti svi blagoslovi na poslanikov umet će da budu obasuti. I onda šaljite salavate na poslanika, donosite salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem što više možete. I ovo je znači jedan krug koji nikad se ne treba da zaustavi, da se non stop nastavi učiti salavate. Obećani Mesija u ovom ajetu koji sam naveo ranije kaže: samo razmislite kolika je iskrenost bila poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kroz šta je on prošao u svom životu, kroz sve poteškoće, ali on nikada nije posustao i zbog toga uzvišeni Allah mu je podario sve blagoslove. I zbog toga Allah kaže, Allah i njegovi meleki šalju milost na vjerovjesnika, ovi koji vjerujete i vi prizivajte blagoslove na njega i mnogo ga pozdravljajte selamom. I možemo da vidimo da Allah nije opisao kao kroz jedan atribut tu važnost i veličinu i čast poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a mogao je. Uzvišeni Allah je dao ovakav ajet koji nije nikada bio korišten da opiše nikakvog prijašnjeg poslanika. Duša poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila duša iskrenosti i pobožnosti. Allah dželešanuhu je zbog toga dao toliku čast poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kroz ovaj ajet da svi ljudi u budućnosti uvijek znači donose salavate, to jeste prizivaju blagoslove na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako ti salavati su na kraju naša korist, mi od njih dobivamo blagoslove, da uzvišeni Allah nam pomogne da zaista shvatimo koje su koristi salavata i da ih mi uvijek donosimo. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim inneke hamidum majid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim inneke hamidum majid. Druga stvar što želim da obratite pažnju jeste istakfar i dova estakfirullah rabbi min kulli zambi wa atubu ilejh. To jeste, ja tražim oprost od Allaha, mog gospodara, za sve moje grijehe i okrećem se prema njemu. Ovo je vrlo važna molitva. Obećani Mesija alejhi selam kaže: istinito značenje ove dove i istikfara, traženje oprosta, jeste da naše ljudske slabosti se ne manifestiraju,
da nam Allah podari snagu svojom milosti, da se klonimo od toga. Istekfar je dolazi od gafara, što jeste da pokriti, tako da kada mi se molimo na ovakav način, da Allah svojom moći i milosti pokrije naše ljudske slabosti i mi tako tražimo oprost od Allaha, onda ovo se širi još više, da uzvišeni Allah pokrije svačije grijehe. I ovo znači kada osoba radi istikfar, da Allah dželešanuhu će te naše slabosti svojom milosti da pokrije i da nas zaštiti od njih. Jer kad je Allah stvorio čovjeka, on ga nije ostavio da se sam o sebi brine. Jer Allah je stvoritelj čovjeka i svega što čovjeku treba, i Allah je taj koji opskrbljuje, i on također sve što je stvorio on opskrbljuje i daje znači način za opstanak. I znači Allah se brine za sva svoja stvorenja. Onda čovjek mora da traži od Allaha da bude zaštićen. I onda ovo je prirodno za čovjeka i zbog toga Allah je dao da mi trebamo da radimo istikfar. I znači Allahu la ilaha illahu al hayyul qayyum, to jeste Allah je stvoritelj i onaj koji opskrbljuje. I znači Allah nas stvara, ali također on uvijek nas i opskrbljuje. To ide jedno uz drugo. I zbog toga istikfar treba da bude neprestajan. I kad mi uvijek govorimo istikfar, tražimo oprost od Allaha, onda Allah također nastavlja njegovu opskrbu i brigu o nama. Ukratko, svaki Allahov atribut daje blagoslov neki na nas. Istikfar je to da nam pokaže da je Allahova briga i support uz nas. Iyake nabudu ve iyake nestaîn. Znači mi jedino tebe obožavamo i jedino od tebe pomoć tražimo. I da nas to sačuva od našeg kao da se odmičemo od Gospodara. Jer da mi ne bi pali u taj stepen gdje mi ne obožavamo našeg Gospodara. Istikfar je vrlo važan da bi mi ispunjavali svoje obožavanje prema Allahu, da bi mi se sačuvali da idemo na stramputicu, da bi se zaštitili od šejtana, da ispunjavamo Allahova naređenja. Za sve to istikfar ili traženje oprosta potrebno. Nije to samo da mi trebamo da govorimo istikfar i tražimo oprost od Allaha samo kad mi znamo da smo počinili loše djelo. Mi trebamo da non stop učimo istikfar tako da Allah nas sačuva u budućnosti od bilo kakvih grijeha i da nam se prijašnji grijesi također oproste. Da bi zaštitili sebe od grijeha u budućnosti, nama je potrebna Allahova pomoć. A Allahovu pomoć ćemo dobiti tako što ćemo tražiti oprost od njega uvijek. I znači, da li mi griješili ili ne,
Istikfar je vrlo važan za nas, jer šejtan je uvijek blizu da bi nas odveo sa pravog puta. Da kažemo da će se neko kloniti grijeha samo kroz svoj kao čvrstu volju je nemoguće. Jedini način da to postignemo jeste da tražimo pomoć od Allaha. A Allah dželle kaže da bi dobili pomoć njegovu, onda moramo mnogo da učimo istikfar i da se kajemo. I također će nas on sačuvati od budućih šejtanskih napada i Allah će nam oprostiti naša prošla djela. Čovjek je vrlo slab, a istikfar nam daje snagu. Daje nam snagu da mi jednostavno ne padnemo pod ljudske slabosti i jednostavno nam pomaže protiv šejtana. Onda istikfar jeste da svemogući Allah koji sve može, koji nas opskrbljuje, će da nas zaštiti od svakog zla. Uzvišeni Allah je uvijek blizu onih koji se trude i koji napreduju prema njemu. Osoba koja se pokaje za svoj grijeh i okrene se prema Allahu, Allah onda oprašta i okreće se prema toj osobi i uzvišeni Allah tad pomaže toj osobi da se zaštiti od šejtana. Allah dželešanuhu je rekao da je njegova milost ogromna, jer je rekao moja milost obuhvata sve. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo, rekao je da je u vezi neke osobe koja je počinila 99 ubistava i kada je osjetio da želi da se pokaje za to, otišao je kod nekog učenjaka i on mu je rekao ti si toliko zla uradio, toliko ubistava si uradio, kako ti misliš da ti bude oprošteno? I ta osoba je tad ubila i toga učenjaka. Poslije toga on se jednostavno osjetio potrebu da se pokaje i otišao je do još nekog većeg učenjaka. Upitao ga je isto. Taj učenjak je rekao zaista uzvišeni Allah kaže da vrata njegovog oprosta su uvijek otvorena. Ako ti zaista se kaješ, onda odi u to i to mjesto. Vidjet ćeš ljude tu koji su zauzeti uvijek Allahovim obožavanjem i dobrim djelima. Odi i pridruži im se, ali zapamti, nikad se nemoj vraćati u ovo mjesto ovdje. Istinito pokajanje jeste u tome da napustite svaki nešto što vas zove na grijeh. Tako da bi on postigao istinito pokajanje, ovaj mu je rekao da se ne vrati u svoj grad. I ta osoba je krenula prema tom gradu ili mjestu gdje mu je učenjak rekao, ali na putu je umro. I tada meleci milosti i kazne su se skupili i rekli, kao jedni su razgovarali su ili pregovarali jedni s drugima i sad meleci milosti su rekli ova osoba se pokajala i zbog toga treba da ide u džennet. Ali meleci koji rade kaznu rekao je
ako nije uradio ni jedno dobro djelo u svom životu, kako onda da ide u džennet? Kako da mu se oprosti? Onda je treći melek stigao i rekao je: trebate da izmjerite njegov put od početka njegovog puta do destinacije i onda donesite odluku prema tome gdje je on bio bliži. Kada su izmjerili, vidjeli su da je on bio bliži destinaciji, to jeste mjestu gdje bi on radio dobro. I zbog toga melek milosti ga je odveo u džennet. I znači na ovakav način uzvišeni Allah uvijek daje milost. Iako ova osoba je bio ubica, uzvišeni Allah mu je podario milost. Halifatul Mesih kaže sada omladina u ovim vremenima pitaju do koje mjere Allah kao oprašta svom ljudima. I znači Allahova milost je toliko široka i mi ne možemo da ograničimo tu Allahovu milost. Uslov ove Allahove milosti jeste da osoba se mora iskreno da pokaje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tako mi Boga, uzvišeni Allah je toliko sretan kad se njegov sluga pokaje, više radosniji nego kada osoba nađe svoje izgubljene, kada osoba nađe izgubljenu svoju kamilu. Allah uzvišeni žuri prema onima koji prema njemu se okrenu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ako se osoba pomakne kao dužina ruke prema svom gospodaru, Allah to uradi dvostruko. Ako osoba hoda prema uzvišenom Allahu, uzvišeni Allah trči prema toj osobi. I naša dužnost je da idemo prema uzvišenom Allahu, da nas on sačuva svih grijeha i da nam oprosti sve grijehe, da nas sačuva džehennemske vatre. Uzvišeni Allah nam je dao ovaj mjesec specifično za ovu svrhu i trebamo da dobijemo korist od ovog mjeseca. Obećani Mesija kaže: zapamtite da ako ne radite pokajanje, ako ne dajete pokajanje Allahu, tada zatvarate sva vrata progresa. Čovjek je nesavršeno stvorenje, ali uvijek traži da dođe do tog nekog savršenstva. Na primjer kad se rodi, pa kako više saznaje, stječe znanja. U tim, na primjer, moralno stanje je vrlo nisko. Na primjer, ako posmatramo malu djecu, većina te male djece uvijek kao su spremna da udare drugu osobu. Onda djeca često vole da slažu, da budu ljubomorna i tako dalje. Kada odrastu, onda padnu pod taj utjecaj svoje unutrašnje osobine koja nas poziva da radimo zlo. Ali onda kada sretna osoba shvati i sazna i kada spozna gospodara svoga i radi istakfar, traži oprost grijeha i kada uvijek radi na tome da popravi svoje stanje, ovo nam pokazuje da, na primjer, ako Allah ne prihvati te naša pokajanja, onda bi to bio znak da
Allah neće da dozvoli nikome da dobije spas, ali to nije posebno jer Allah dželešanu nam kaže da on želi da nam podari tu spas. Obećani Mesija alejhi selam kaže da toba, to jeste pokajanje, i mi znamo da kada osoba iskreno okrene prema gospodaru, da Allah još više se okreće prema toj osobi. I ovo je sve pod zakonom prirode. Uzvišeni Allah je napravio da kada osoba se okrene prema nekome sa vrlo iskrenim srcem i osjećajem, srce te druge osobe također prima isti osjećaj. To je zato što je Allah tako nas stvorio. I onda kako da mi prihvatimo da kada se mi sa iskrenim srcem okrenemo prema gospodaru, da se naš stvoritelj ne okrene prema nama. I znači dvije osobe, zato što je Allah stavio tako u prirodno da mi jedni prema drugima smo naklonjeni, onda da kaže neko da Allah se ne naklanja ili ne okreće prema nama, to je sasvim pogrešno. Obećan Mesija dalje kaže: zaista Allah koji je najmilostiviji, svemogući, se okreće prema svom slugi, još se više okreće prema svom slugi. I u časnom Kur'anu Tawab, koji se često okreće, je atribut Allaha. Čovjek se okreće prema Allahu sa skromnošću i skrušenosti, a Allah se okreće prema čovjeku sa milosti i oprostom. Onda da Allah nema taj atribut, niko ne bi bio spašen, taj atribut milosti. Vrlo je žalosno da ljudi ne razmišljaju u vezi Allahovih atributa i da prilagode svoja djela prema tome. Kako možemo da zamislimo, Allah je stvorio sve za nas, a mi za to nismo ni upitali, nismo tražili od Allaha, ali Allah se pobrinuo za sve to. Kako onda neko može da pomisli da se Allah neće okrenuti prema njima ako ta osoba odbaci grijehe, ako se ta osoba iskreno pokaje i okrene prema svom gospodaru? Obećan Mesija kaže: vrata prema Allahovoj milosti i opskrbi i pomoći uvijek su otvorena, nikad se ne zatvaraju. Ako neko sa iskrenošću i punim srcem okrene se Allahu, onda uzvišeni Allah prima takva pokajanja. Da pitamo koja djela Allah će oprostiti ili nekad, znamo da je Allah najmilostiviji, da nema ravno njegove milosti i oprostu i da njegova vrata nikada nisu zatvorena prema osobi. Nesretna je ta osoba koja jednostavno ne dobije milost od Allaha zato zbog svoje nebrižljivosti i umre u takvom stanju i kao ne potrudi se da dobije Allahovu milost. Zaista za takve osobe onda su vrata Allaha zatvorena. Vrlo je važno da osoba se pokaje u svom životu, a ne kada ispušta zadnje svoje uzdahe. Trebamo dobro da se okrenemo i da obožavamo dragog Allaha u ovom mjesecu,
u zadnjim 10 dana Ramazana se traži milost od Allaha da nas sačuva od džehennemske vatre. Mi moramo da nastavimo naša dobra djela, moramo da ostanemo uz Allaha, vezani uz Allaha, i to će biti dobro i na ovom i budućem svijetu. Kao što sam spomenuo ranije, u nekim zemljama u svijetu Ahmedi muslimani prolaze kroz ogromne poteškoće. Zlo prema njima prevršava svaku mjeru. Jedan odgovor jedini za ovo jeste da mi razvijemo takvu vezu sa uzvišenim Allahom i da donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da tražimo oprost od Allaha dželešanhu, onda ti neprijatelji, ti protivnici ništa nam neće moći, šta god oni pokušali. Ali ako je uzvišeni Allah nezadovoljan s nama, onda nikakva ovo svjetska pomoć ni pokušaj nisu nama od koristi. Znači, moramo da popravimo vezu sa uzvišenim Allahom. U toku Ramazana molite se dragom Allahu da nas sačuva od zlih ljudi. Kao što sam rekao, Ahmedi u nekim mjestima u svijetu su prolaze kroz velike poteškoće, da im Allah podari mir, da ih zaštiti od ovakvih ljudi. Ahmedi muslimani u Pakistanu trebaju da se mnogo mole za sebe i za džemat. Također, molite se dragom Allahu da nas sačuva od ove pandemije koja se širi i dalje u svijetu, da uzvišeni Allah nam podari da mi donosimo salavate na najispravniji način kako se to očekuje od nas. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.